Ovo je novi put kojim će u narednom periodu meštani Mislođina, Jasenka, Draževca, Konatica izlaziti na Obrenovački put ka Beogradu. Skretanjem u desno pre novog autoputa vozači će se uključiti na ovu deonicu. Izgradnja nove saobraćajnice je počela, a na njoj se trenutno odvijaju radovi koji prethode asfaltiranju. Važna informacija da nekadašnji put Mislođin-Draževac odlazi u istoriju, on će postati sledeći put i da će porodice poput porodice Plavšić i ljudi koji su u tom kraju, tu ima 6 kuća, da će moći izađu iz svojih domova na pravi način. Izlaz na Obrenovački put gradi se kod naselja Kovančina u Mislođinu. Na način koji je preusmeren saobraćaj i kada su bili izvođeni radovi, kada je u pitanju Obrenovački put, kada je izgrađena pomoćna gradilišna saobraćajnica koja se sada koristi kako bi se došlo i u jednom smeru do Obrenovca i u smeru ka Beogradu, na taj način će biti rešena i saobraćajnica koja će ići sa Mislođinskog puta, znači i izaći će kod Kovančine, na taj način će svi građani koji su iz ovih krajeva, odnosno Mislođin, Draževac, Jasenak, Baljevac i sva sela koja gravitiraju ka Ibarske magistrali moći da koriste ovu pomoćnu saobraćajnicu koja će izlaziti na Obrenovački put. Stanovnici naselja Mislođin, čija domaćinstva se nalaze na potezu od ugostiteljskog objekta Mala Kolubara do novog autoputa, kretaće se postojećom deonicom. Kada se ova deonica pomoćnog puta završi, biće presečen sadašnji Mislođinski put i više se u tom smeru neće moći kretati. Takođe, kuće koje gravitiraju sada ka Obrenovačkom putu, a u zaleđu su faktički sada ovih radova, oni će imati mogućnost izlaska kako ka Obrenovcu, kod Male Kolubare, tako i na pomoćnu gradičnu saobraćajnicu ka Beogradu i time će njima biti omogućen saobraćaj, znači i naravno neometano korišćenje ove saobraćajnice. Ne samo da će izvođači u Obrenovcu graditi nove saobraćajnice, već će i postojeće biti vraćene u prvobitno stanje. Sve ono što je umeđu vremenu oštećeno vrlo brzo izgledaće daleko bolje. Nova deonica magistralnog puta Mislođin-Stepojevac se privodi kraju. Ovom deonicom rješavamo pristupni put i par porodica koje je ostalo uz autoput. Takođe, rješavanjem ove deonice puta otvaramo mogućnost početka revitalizacije i vraćanja u prvobitno stanje pristupnih puteva autoputu. Radovi se vrlo brzo mogu očekivati i u selima duž Valjevskog puta, tačnije pored deonice autoputa koja prolazi pored mesnih zajednica u ovom delu opštine. Na Ubuse trenutno rade pristupne saobraćajnice autoputu i očekujem vrlo brzo početak radova na opštini Obrenovac. Znači, od Brovića, Velikog polja, Belog polja, Mislođina, radit će se po planu i programu i u dogovoru sa izvođačem. Dok traju radovi na novoj saobraćajnici u Mislođinu, nadležni apeluju na vozače da prilagode brzinu i poštuju saobraćajnu signalizaciju.